Dobrodošli u Autoškolu Pravo. Autoškola je osnovana 1996. godine. Bavimo se obukom kandidata za vozače motornih vozila svih kategorija, kao i nadogradnjom vozačkih znanja, veština i navika vozača bez dovoljno iskustva. Do sada smo osposobili preko 11.000 vozača. Posjedujemo zavidan i modern vozni park sa vozilima svih kategorija. Zapošljavamo 18 lica visokoškolski obrazovanih saobraćajnih tehničara i vozača i instruktora. Zaposleni u autoškoli redovno prate novine u promjeni zakonskih propisa iz područja bezbednosti saobraćaja, pohađaju seminare na kojima unapređuju svoje znanja i za to posjeduju odgovarajuće sertifikate. Također učestvuju na raznim takmičenjima spretnosti vozača. Obuka se izvodi u učionice sa savremenim nastavnim sredstvima i računarima, na poligonu u naselju, na ulicama sa slabijim i jačim intenzitetom saobraćaja i na putevima van naseljenog mesta, a prema planu i programu obuke vozača. Proces obuke je u potpunosti zaokružen, od upućivanja kandidata u zdravstvene ustanove za dobijanje uverenja o zdravstvenoj sposobnosti za vozače motornih vozila, preko upisa, predavanja i konsultacija, obezbeđivanja stručne literature, polaganja testova, obuke, polaganja vožnje pa sve do dobijanja uverenja o položenom vozačkom ispitu. Naši kapaciteti se neprestano proširuju i unapređuju u skladu sa zahtjevima savremene obuke, važećih propisa i potreba kandidata, o čemu svedoči sve veći broj upisa kandidata u našu školu, ne samo sa Novog Beograda i Zemuna, nego i iz drugih delova grada. Nudimo potpunu obuku vrhunskog kvaliteta po pristupačnim cenama. Naši potencijalni kandidati mogu se informisati putem brojeva telefona 011 3186 391 i 011 2166 888 na Novom Beogradu ili 011 375 0111 u Zemunu. Na internet adresi www.autoskolapravo.com ili lično u prostorijama škole u Gandijevoj 168 na Novom Beogradu ili u ulici Đorđa Pantelića, bivša Stanka Paunovića, broj 1 u Zemunu. Posjetite nas i otkrićemo vam sve tajne bezbedne vožnje.